Prvog dana ove nedelje, tačnije u ponedeljak 11. aprila, u sali opštinske uprave u Raški potpisan je sporazum o saradnji između opštine Raška i ekumenske humanitarne organizacije u cilju sprovođenja, odnosno realizacije projekta pod nazivom Poboljšanje uslova života Roma i drugih marginalizovanih grupa u opštini Raška. Ono što ste danas imali priliku da vidite kada je bilo to svečano potpisivanje ugovora jeste ugovor o saradnji između ekumenske organizacije i opštine Raška, projekat u potpisivanju sporazuma o saradnji u sprovođenju projekta koji podrazumeva upravo rešavanje onih problema koje kao opština imamo i problema s kojima se suočavamo već godinama unazad, koje smo imali u nameri da rešimo, ali eto, imali smo malo i sreće i pojavila se i organizacija koja je već uveliko u tome i imala dovoljno iskustva u drugim opštinama i na taj način će pokušati da nam pomogne. Što se tiče finansijskih sredstava, takođe humanitarna organizacija će nam biti učesnik u celom ovom projektu sa 6,7 miliona dinara, a opština Raška sa 5,8 miliona dinara. Mi smo danas na licu mesta upravo iz razloga da bi videli šta je to što, o čemu govorimo i šta je to što zatičemo na terenu. Konkretno što se ove porodice tiče koju danas obilazimo, mi ćemo kao lokalna samouprava sa našim urbanizmom probati da nađemo adekvatnu lokaciju kako bi ih izmestili odavde i obezbedili im pristojne uslove za život da ne žive ovde kao do sada. Dakle, radi se o izmeštanju ovih porodica, ali u svakom slučaju bit će na nekom adekvatnom mestu. Tako je. Zavisi od porodice do porodice. Bodovanja će biti. Naravno, za sada sredstava, ono što je projektom predviđeno, ima za 30 porodica. Sve su u nekom različitom statusu. Konkretno danas smo u porodici koja će morati da tražimo novu lokaciju za njihov smeštaj i izgradnju njihove kuće za stanovanje. A što se tiče drugih, bit će tu i obnova i prepravljanje i samo možda i dogradnja toaleta i tako dalje i tako dalje, zavisi znači od slike na terenu. Naša organizacija EHO je jedna nevladina, neprofitna, hrišćanska, humanitarna organizacija koja se bavi podsticanjem razvoja civilnog društva, koja traži marginalizovane grupe i koja proba da traži i da nađe rešenje za te grupe. 2003. godina smo počeli da razmišljamo o tome kako bi mogli da pomognemo Romima i Romkinjama u poboljšanju uslova života i počela je da se razrađuje ovaj plan i ova vrsta projekta. I od 2007. godine počinjemo da radimo u Novom Sadu, u naselju Bangladeš, i tamo smo videli da je taj model što smo počeli da radimo da je jako uspešan i taj model smo prvo proširili na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine. Naravno, nismo mogli svima da izađemo u susret, ali na ovom projektu poboljšanje uslova života Roma i Romkinje i drugih marginalizovanih grupa, prevencija ilegalnih migracija i posticanje reintegracije povratnika u Srbiji realizuje se ove godine u Staroj Pazovi, Raški, Surdulici i u Gadžinhanu. Ovakav vid uključivanja ciljne grupe u projekat jača osjećaj vlasništva nad procesom i utiče na održivost samog projekta i promoviše njihovo aktivno učešće. Ovde u Raškoj smo ispred kuće jedne od siromašnih romskih porodica, samo jedne od onih koji će biti podržani donacijom u građevinskom materijalu kroz ovaj projekat, čija realizacija započela 1. marta i treba da se završi 31. decembra ove godine. To je projektni period. Znači, pored ove podržat će se još 28 do 30 porodica koje žive u jednakim siromašnim uslovima kao i ova porodica koju smo danas posetili. Ovaj projekat se sprovodi u partnerstvu sa opštinom i zajedničkim ulaganjima se nadamo da ćemo do kraja godine imati jedan ovako uspešan, lep i vidljiv projekat. Ako će od ovih porodica imati prioritet, da li se vrši neko takozvano bodovanje?
tako je, prioritet će imati najsiromašnije porodice. Naš tim je već na terenu, obišao je sve porodice od tih porodica, mi ćemo odabrati one najsiromašnije, upravo kako ste rekli, prema bodovnoj listi, odnosno upitnicima koje popunjavamo u svakoj od porodica, će se nekako već samo po sebi izvršiti selekcija, a komisija će početkom maja zvanično zasedati i nama će biti prezentovane situacije svih ovih porodica i od tih 60 ili 70 koje budemo obišli, odabraće se one koje su najsiromašnije, koje su zaista u potrebi za ovakvim jednim projektom da budu podržane. Do decembra 2016. godine u naseljima Kučevski lug i Trnavska reka biće izgrađene male kuće, odnosno jezgra, izgrađena kupatila, popravljeni oštećeni delovi kuća i sprovedene velike rekonstrukcije stambenih objekata i time poboljšati uslovi življenja za oko 30 najugroženih porodica. Pre svega, model projekta je jedinstven i zasnovan je na realizaciji projektnih aktivnosti koje za cilj imaju poboljšanje uslova ne samo života određene grupe društva, već ne samo uslove stanovanja, već uslove života određene grupe korisnika, u ovom slučaju Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa. Projekat predviđa i aktivno učešće korisnika projekta u sam proces realizacije, odnosno poboljšanja uslova života kroz samogradnju, kao jednu veoma bitnu karakteristiku u procesu realizacije, jer na taj način smanjujemo socijalnu isključenost ove ranjive grupe, a sami korisnici imaju priliku da svojim angažovanjem promene uslove stanovanja od krajnje nehigijenskih do uslova koji su dostojni čoveku u 21. veku. Hvala puno od vas što je toliko dana, evo 17 godine sad punimo, niko do sad nije došao da gleda nama kako živimo, kako ne živimo. Hvala od vas puno što ste došli da pomognete nama do sad, da maknete nama odavde blizu vodu što smo i plašimo za decu. Pored projektnih aktivnosti koje za cilj imaju poboljšanje uslova stanovanja, ova ekumenska humanitarna organizacija će organizovati i rad sa decom i mladima u oblasti obrazovanja kao i zdravstvenog prosvećivanja u cilju održavanja kvalitetnog životnog okruženja.